Studenti Pravnog fakulteta Univerziteta u Tuzli imaće priliku da praksu stiču u kantonalnom tužilaštvu Tuzlanskog kantona, Općinskom sudu Tuzla i Tuzlanskoj regionalnoj advokatskoj komori. Predstavnici fakulteta i ovih institucija danas su formalizirali saradnju potpisivanjem sporazuma. Mi smo već ranije u neformalnom smislu započeli posjet ovim institucijama. Planirano je da studenti treće i četvrte godine, znači u sedmom i osmom semestru posebice, posjećuju ove institucije zato što na tim godinama mi već imamo niz procesnih predmeta gdje studenti svoja ranije stečena teoretska znanja kroz proces mogu vidjeti kako se to zapravo i primjenjuje. Planirano je da se klinike realiziraju u ljetnom semestru, znači sad kad nastava počne u februaru do konca maja mjeseca. Praksa u pravosudnim institucijama djelovaće motivacijski na studente i značajno će osposobiti pravni kadar. Svakako će im koristiti bez obzira gdje radili i usmjerili svoju profesionalnu karijeru, rečeno je na sastanku. Mislim da je to nešto od ključnog značaja jer će moći da neposredno prisustvuju suđenjima, što do sad nisu imali ili su imali u vrlo ograničenom obimu. Tako da će ovo biti jedna izvrsna prilika da studenti na jedan sasvim drugačiji, sveobuhvatniji način prate suđenje, uključe se u dobijanje ili pružanje informacija o organizaciji rada suda. Sa Pravnog fakulteta Univerziteta u Tuzli kažu da se nadaju da će ova saradnja biti nastavljena i naredne akademske godine. Ranije su potpisali sporazume o saradnji sa Općinskim sudom u Živinicama i Ministarstvom unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona.